domaćin dela etape 59. međunarodne biciklističke trke kroz Srbiju, koja će započeti 29. jula u istočnom Sarajevu. 1. avgusta biće opština Čajetina i Zlatibor, koji će ugostiti više od 150 biciklista iz 30 zemalja sveta. Na konferenciji za medije povodom najave održavanja biciklističke trke kroz Srbiju je predstavljen program ovogodišnje trke, čiji će domaćini etapa biti gradovi i opštine iz Republike Srpske i Srbije. Istočno Sarajevo, Jahorina, Pale, Priboj, Zlatibor, Čajetina, Mionica, Beograd i Požarevac. Pomoćnik predsjednika opštine Čajetina, Marija Jeremić, je izjavila da je međunarodna biciklistička trka kroz Srbiju jedna od najznačajnijih sportskih manifestacija sa tradicijom dugom 80 godina. Zadovoljstvo mi je da pozdravim sve prisutne u svoje ime, u ime opštine Čajetina, i da zaista izrazim zadovoljstvo što je opština Čajetina, odnosno Zlatibor, ove godine domaćin poluetape u okviru 59. međunarodne biciklističke trke kroz Srbiju. Međunarodna biciklistička trka kroz Srbiju, da ne pričam sad ja o tome, ali manifestacija od izuzetnog značaja sa dugom tradicijom. Opština Čajetina i Zlatibor poznati su po negovanju tradicionalnih vrednosti, što se kroz vreme i pokazalo, budući da mi ove godine obeležavamo 126 godina organizovanog bavljenja turizmom. Jedna od najposećenijih planina u Srbiji sigurno će spremno dočekati karavan biciklista i ja koristim priliku, kao i ostale kolege, da pozovem sve prisutne goste, sve zainteresovane neki da dođu specijalno zbog biciklističke trke, jer zaista smo se potrudili da opravdamo ovo poverenje koje je ukazano, jer definitivno sport nedostaje i treba zaista da svi onako zajedničkim snagama položemo nade u to da se što više bavimo sportom i zdravo da živimo. Zlatibor sigurno ima šta da ponudi. Opština Čajetina ulaže značajna sredstva u razvoj sportske infrastrukture. Veliki broj sportista, sportskih ekipa pripremao se na Zlatiboru, što iz zemlje, što iz inostranstva, i sa svojih takmičenja donosio najsjajnija odličija. I ono što je interesantno, to je da su naše devojke reprezentativke košarkaške reprezentacije Srbije imale svoje poslednje pripreme na Zlatiboru pred Rio de Janeiro, pa se nadam da će Zlatibor doneti sreću i biciklistima pred Tokio. I još jednom veliko hvala zaista na ovoj saradnji i vidimo se na Zlatiboru 1. augusta. Tokom održavanja trke na Zlatiboru u četvrtak 1. augusta u periodu od 10 do 11.30 časova bit će obustavljen saobraćaj u delu ulica Miladina Pećinara, Krvska, Jovanke Jeftanović, Rujanska, Ćaldov put, Spartova i Alekse Popovića. Start i cilj trke planiran je kod restorana Moj Zavičaj, zatim trasa ide Rujanskom ulicom kružnim putem, nastavlja se pored hotela Olimp, hotela Tornik i pored pijace. Nakon Zlatibora biciklistički karavan će se uputiti ka Mionici.